Gradovi Sarajevo i Istočno Sarajevo jedini su preostali kandidat za organizaciju Zimskog evropskog olimpijskog festivala mladih 2017. godine, nakon što je jedini protukandidat, turski grad Kayseri, odustao od kandidature. Prezentacija kandidature BH olimpijskih gradova biće održana u decembru 2012. na Generalnoj skupštini Evropskog olimpijskog komiteta u Izraelu. Tada će zvanično biti potvrđeno da će EOF 2017. godine biti održan u Bosni i Hercegovini. Pa prije svega mogu reći da je presudio kvalitet kandidature, jedna združenost i zajedništvo gradova Sarajevo, Istočno Sarajevo i Olimpijskog komiteta, koordinisane akcije i naša sportska diplomacija kojom smo animirali čitave zemlje okruženja, dakle bivšu Jugoslaviju i ostale zemlje centralne i jugoistočne Europe. Pored toga, znate da smo u prošloj kandidaturi izgubili samo za jedan glas, 23-22, i dobili smo taj popularity vote, dakle dobili smo simpatije, dobili smo velike simpatije, smo imali kompletnu zapadnu Europu protiv nas i prejaku Austriju i Liechtenstein i svi su glasali iz zapadne Europe za njih, međutim imao sam osjećaj da je kod većine srce bilo na strani Sarajeva, ali zbog uputa iz baze nisu mogli to da učine. Dobivanje ovako velike manifestacije velika je pobjeda olimpijskog duha i sportskog nasljeđa Sarajeva. Nakon olimpijskih igara 1984. ovo će biti najveća sportska manifestacija koja će biti održana u glavnom gradu naše zemlje. Organiziranje EOF-a najviše će profitirati zimski turizam. Sportska infrastruktura u Sarajevu, Istočnom Sarajevu te na olimpijskim planinama o Bjelašnici, Igmanu i Jahornji trebala bi biti obnovljena, što bi otvorilo mogućnosti za buduće kandidature ovih gradova za veće sportske manifestacije. Said Fazlagić, direktor sporta, međunarodnih odnosa i projekata, te VD generalni sekretar Olimpijskog komiteta naše zemlje, rekao nam je u kakvom su stanju borilišta. Mi sva borilišta za ovo takmičenje posjedujemo, osim što nam urgentno fali jedna staza za brzo klizanje ili za hokej ili umjetničko klizanje, jer imamo ta tri sporta na programu. Mi imamo zetru koju možemo koristiti, balon koji se nalazi na zetri može služiti samo za zagrijavanje, dakle to nije uslovna dvorana, nego to je privremenog karaktera dvorana, dakle obnova Skenderije je prioritet ili gradnja nove dvorane za brzo klizanje, umjetničko klizanje i za hokej. Što se tiče trčanja, Igman je spreman, što se tiče biatlona, dvorišta su spremna, alpskih disciplina, Jahorna i Bjelašnica. Naravno, tu treba uvezati sistem, informatički sistem, sistem mjerenja, pres centar i tako dalje. Mogu reći da imamo, dakle, borilišta na zavidnom nivou, ali ulaganja su neminovna. Prema izvještajima olimpijskih komiteta susjednih država, koje su imale priliku organizirati olimpijadu mladih za sportiste, za uspješno organiziranje EOF-a bit će potrebno oko 12 miliona eura. Većinu troškova trebala bi snositi država. Pa, želim da vam kažem da su u toj procjeni budžeta učestvovali aktivno od prvog dana, naravno, predsjednik Olimpijskog komiteta, profesor dr. Izetrađo, gospodin Kisić, Siniša i Marijan Kvesić, potpredsjednici Olimpijskog komiteta, zajedno sa gradonačelnicima, ekspertnim grupama i tako dalje. Sama organizacija bi trebala jednu injekciju koja je podhitna, to je dakle 6 miliona, da bi se borilišta po hitnom postupku dovelo u mogućnost da se održe igre. Naravno, ti budžeti će biti otprilike duplo veći, da ne kažem desetak miliona eura, jer u tu će se ugraditi i neke stvari kao što su putavi i koji su na normalnom rasporedu obnove grada Sarajeva, Istočnog Sarajeva, olimpijskih borilišta i tako dalje. Dakle, kompletna priča bi trebala otprilike da bude, dakle, taj budžet otprilike oko nekih desetak miliona eura.